O privrednoj i turističkoj saradnji Banja Luke i Zagreba razgovarali su gradonačelnici Igor Radojičić i Milan Bandić. Za razvoj svakog grada ključno je ulaganje. Svjesni su toga gradonačelnici Banja Luke i Zagreba. Poboljšanje privredne saradnje razvojem industrijskih zona, privlačenjem investitora i pitanje evropskih fondova prioriteti su za Banja Luku. Ako želite da aplicirate ka evropskim fondovima, trebaju vam partneri i saradnici. Evo Zagreb je tu u komšiluku, hrvatska zemlja koja je posljednja ušla u Evropsku uniju i ima neposredna iskustva iz toga. Današnja posjeta prvi je korak u unapređenju odnosa Banja Luke i Zagreba u privrednom i turističkom smislu. Formiranje komunalnog holdinga poput zagrebačkog primjere koji bi mogla da slijedi i Banja Luka. S obzirom da u budućim planovima nove gradske uprave razmišljamo o obavljanju komunalnih djelatnosti u okviru jednog zajedničkog holdinga i tu nam model koji ima Zagreb već 10 godina jeste interesant. Vjerujem da će se pozabaviti komunalnim poduzećima našim modelom Zagrebačkog holdinga koji smo ukratko prezentirali i koji im se jako dopao. O položaju Srba u Hrvatskoj Radojičić je razgovarao sa mitropolitom Porfirijem i predsjednikom Srpskog narodnog vijeća Miloradom Pupovcem. U delegaciji iz Banja Luke bili su i direktor turističke organizacije Ostoja Barašin i buduća načelnica odjeljenja za kulturu i turizam Natalija Trivić.